Pratite program radio televizije Stara pauzova, moje ime je Slobodan Stanković, ovo su vesti dana. Predsednik Aleksandar Vučić obišao je rekonstruisane i novoopremljene prostorije kliničko-bolničkog centra Zemun. Zdravstvo je srce našeg društva, poručio je predsednik. Zahvaljujući podršci države, koja je izdvojila više od 2 miliona evra za novi aparat za magnetnu rezonancu, opremu za angiosalu, ultrazvučni aparat uz novi digitalni rendgen aparat i komplete građevinske radove, KBC Zemun sada prvi put u svojoj istoriji dobija magnetnu rezonancu, proširuje kapacitete svog grada još jednom angiosalom, RO i EHO aparatima, kao i plazma sterilizatorima. Predsednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić poručila je danas da su smanjenje siromaštva, kvalitetnije obrazovanje, zdrava životna sredina, podizanje ekonomije i jačanje institucija najvažniji ciljevi održivog razvoja konferencije o napretku u implementaciji Agende 2030. koja se održava u Palati Srbije, organizuje Vlada Srbije uz podršku tima Ujedinjenih nacija u Srbiji i Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju GIZ. Skup je okupio predstavnike vlada država regiona, privatnog sektora, međunarodnih institucija, a poseban fokus biće na socijalnoj inkluziji i održivom razvoju, kao i promociji tržišne ekonomije. Ruski ministar za vanredne situacije Evgenij Zinićev posetit će Srbiju u oktobru, javila ruska radio i TV stanica Sputnik. Reč je o čoveku koji je izuzetno blizak Vladimirom Putinom, pa bi, naveo je Sputnik, njegova poseta mogla da bude i neka vrsta prethodnice ukoliko ruski predsednik odluči da dođe u Beograd. Zinićeva će u Beogradu dočekati ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, a posetit će i Srpsko-ruski humanitarni centar u Nišu, u kojem ruski stručnjaci obučavaju spasioci i vatrogasce iz Srbije i regiona. I dok 23.000 ljudi čeka na otvaranje maloprodajnih objekata najvećeg savremenog diskontnog lanca u Evropi, predstavnici kompanije Lidl u Srbiji, čiji logistički centar je otvoren polovinom juna u Novoj Pazovi, uveliko rade na izgradnji objekata širom zemlje u kojoj će građani novogodišnju kupovinu moći obaviti u nekom od marketa. Jedan takav biće građen i u opštini Stara Pazova. Prva tribina na temu zaštita od nasilja u porodici u svetlu zakona o sprečavanju nasilja u porodici i prava žrtava koja se realizuju u okviru nastavka projekta Ima pravo na zaštitu, održana je u prostorijama mesne zajednice Banovci Dunav. Tribinu su održali stručni radnici Centra za socijalni rad u saradnji sa pripadnicima policijske stanice u Staroj Pazovi i osnovnim javnim tužilaštvom pod pokroviteljstvom Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova. Cilj tribine je da se žrtve nasilja osnaže i prijave ga, jer postoje institucije koje će stati iza njih. Sledeća tribina će se održati u Surduku 19. septembra, nakon toga u Belegišu i Novim Banovcima. Tradicionalni Ćirini pozorišni dani u Novoj Pazovi održat će se od 14. do 23. septembra u sali Kulturno-poslovnog centra u organizaciji amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira. Manifestaciju otvaraju domaćini sa predstavom Pokondirena tikva u režiji Aleksandra Baka, a tokom 7 festivalskih večeri nastupit će ansambli iz Petrovca na Mlavi, Banatskog Karađorđeva, Loznice, Boljevaca, Novi Banovaca i Smederevske Palanke. Sve predstave počinju u 19.30. Crveni krst Stara Pazova pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova organizuje tradicionalnu akciju Mesec solidarnosti, koju će realizovati od 14. septembra do 17. oktobra, u kojoj se organizuju brojne aktivnosti. Kako bi prikupili što veće količine humanitarne pomoći za najugroženije građane sa teritorije opštine Stara Pazova, u svim mesnim zajednicama određena su dežurstva za prijem humanitarne pomoći. Humanitarna pomoć može biti u neutralnim davanjima, konzerve, trajni proizvodi, poljoprivredni proizvodi i sredstva za higijenu, odeće i obuća, nova ili polovna, i novčana sredstva koja se uplaćuju na račun Crvenog krsta Stara Pazova sa naznakom za akciju Solidarnost na delu. Od 6. do 18. oktobra u Buenos Airesu biće održane olimpijske igre mladih, na kojima će Srbiju predstavljati 16 sportista, među kojima i dvoje strelaca Marija Malić i Aleksa Mitrović, oboje u takmičenjima puškom. Olimpijski komitet Srbije povodom učešća naših sportista na olimpijadi mladih juče organizovao prijem olimpijska porodica, na kome su roditeljima, predstavnicima klubova i škola mladih reprezentativaca uručena priznanja u znak zahvalnosti za jačanje i razvoj olimpijskih vrednosti. Predsednik Olimpijskog komiteta Srbije je priznanje za izuzetan doprinos afirmaciji i jačanju olimpijskih vrednosti uručio Streljačkoj družini Jedinstvo iz Stare Pazove. Po završetku prijema srpski reprezentativci su otišli u Košutnjak, u zajednički kamp, u kojem će se pripremati do odlaska u Buenos Aires, a uz Mariju Malić i Aleksu Mitrovića je i trener staropazovčanin Saša Iker.
Narednih dana očekuje se pretežno sunčano i toplo vreme s maksimalnom temperaturom iznad proseka za ovo doba godine od 28 do 30 stepeni. Samo za vikend biće malo svežije, a u subotu uz promenljivu oblačnost ponegde kratkotrajna kiša i pljusak. Sutra u stalnoj pauzi do 29 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i ostanite dalje uz naš program. Prijetno!